Poštovani gledalci, pratite vesti televizije Sokobanja za sredu 21. decembar. Najpre da čujemo vesti dana. Na 34. sednici Skupštine opštine Sokobanja jednoglasno je usvojen predlog budžeta opštine za narednu godinu. Sve manje obolelih od COVID-a i sezonskog gripa saznajemo iz Sokobanjskog doma zdravlja. Karatisti Ozren Soko Topa postigli odlične rezultate u proteklom periodu. Vreme sutra prolazno oblačenje, maksimalna temperatura od 2 do 8 stepeni. Predlog odluke o budžetu opštine Sokobanja za 2023. godinu jednoglasno je usvojen na juče održanoj sednici Skupštine opštine. Predviđena sredstva za kapitalne investicije uvećena su za više od 30% u odnosu na 2022. godinu. Za vodosnabdevanje je predviđeno uvećanje za približno 520%, a za infrastrukturu izdvojena su sredstva sa uvećanjem od približno 4%. 195% iznosi uvećanje za sredstva za zaštitu životne sredine, dok su sredstva za dečiju i socijalnu zaštitu uvećena za više od 37% u odnosu na 2022. godinu. Na juče održanoj sednici predsednik opštine Sokobanja Miodrag Nikolić izneo je opširno obrazloženje sa prezentacijom kako bi odbornicima približio šta je ono što je opština predvidela budžetom za narednu godinu. Ono što je veoma bitno, prema njegovim rečima, jeste da su planirani prihodi za sledeću godinu oko 23% veći u odnosu na 2022. A fond za kapitalne investicije uvećan je za 30%, što znači da je skoro 407 miliona dinara opredeljeno za ovu svrhu. Skoncentrizali smo se na ono što je možda najviše bolilo Sokobanju, a to je vodosnabdevanje, gde je budžet uvećan višestruko, skoro 94 miliona će biti uloženo u vodosnabdevanje, što podrazumeva i rad na IB4 kod Akva parka, što podrazumeva rekonstrukciju lepterije, istražne radnje u Šarbanovcu i obezbeđivanje vode za ta dva sela, ako bude više, biće i za Beli potok i za Sokobanju, zatim geofiziku istražne bušotine u selu Čitluku i Nikolincu, kako bi i ta sela sagledali, koja stvarno imaju veliki problem sa vodosnabdevanjem. Opština će sledeće godine nastaviti i sa ulaganjima u zaštitu životne sredine. I tu imamo niz projekata koje se odnose na unapređenje naše životne sredine, kao što je kupovina kanal jet kamiona koji se koristi za čišćenje atmosferske i fekalne kanalizacije za potrebe javno-komunalnog preduzeća Napredak, da je u te svrhe izdvojeno skoro 36 miliona dinara, ne mali iznos. Zatim kupovina dva vozila na električni pogon čistilice za čišćenje mermernog šetališta. Zatim imamo izgradnju vodovodne i kanalizacione mreže, kao i kompletnu izgradnju Palilulske ulice, vrednost projekta oko 25 miliona. Naravno, to nije jedina ulica koja će biti izgrađena i rekonstruisana u ovoj godini. Mi ćemo posle nove godine konkurisati kod ministarstva, odnosno ministarstva koja izdvaju kroz projektno finansiranje sredstva za unapređenje putne i poslovne infrastrukture. To su Ministarstvo privrede, Ministarstvo turizma, Ministarstvo državne uprave, koje nam svake godine izađu u susret i dobijemo novac za izgradnju poneke ulice. Zatim, jedan od bitnih projekata za unapređenje životne sredine jeste da smo kod EUPRO konkurisali drugom fazom rekonstrukcije srednje škole, koja je završena pre par godina. Šta to podrazumeva? Uvođenje geotermalnih voda, sistemom toplotnih pumpi, grejanje naše i osnovne i srednje škole, a tu se naravno nećemo zaustaviti, nego ćemo nastaviti i dalje sa širenjem te toplovodne mreže ka našim najprejavnim institucijama, kao što su turistička organizacija, biblioteka, dom zdravlja, vrtić, sve koje se nalaze u krugu, i da konačno počnemo da koristimo naše geotermalne vode na način na koji su mnogi pre mene pričali da te vode treba koristiti za grejanje naših institucija i za grejanje Sokobanje. Za projekte iz oblasti energetske efikasnosti izdvojeno je 4 miliona dinara, a što se putne infrastrukture tiče, nastavit će se za započetim radovima. Nastavljamo sa rekonstrukcijom ulice i trotoara, taj budžet je skoro 120 miliona dinara, 4% uvećan u odnosu na prošlu godinu, i 42 miliona smo opredelili za unapređenje poslovne infrastrukture u ulici Svetog Save, kako bi konačno i taj deo Sokobanje uredili. Nastavit će se i sa čišćenjem korita reke Moravice ka Županu na proleće kada se budu stekli uslovi, kao i sa uređivanjem i zaštitom obale Bovanskog jezera.
Sa direkcijom šumskom našom u Soko Banji, sa javnim preduzećem Zelenilom smo pre par dana obišli i Bovansko jezero kako bi ne samo trubarevačku stranu, nego našli načina da u sledećoj godini zaštitimo i ovu našu stranu Bovanskog jezera, da napravimo plažu, da je ogradimo, da malo da sprečimo dalje zagađenje, prisustvo stalnih kamp prikolica, da obezbedimo plažu koja će se čistiti, održavati, a naravno opredelit ćemo deo gde će i te prikolice moći da se stavi. Programi koji se odnose na turizam, sport i poljoprivredu uobličavaju se i prilagođavaju kroz javne rasprave i učešće svih zainteresovanih strana i bit će dalje razrađeni sledeće godine. 35. sednica Skupštine opštine Soko Banja zakazana je za četvrtak 22. decembar. Na dnevnom redu su 34 tačke. Odbornici će razmatrati programe poslovanja, javnih preduzeća Zelenilo i Napredak, planove rada biblioteke, turističke organizacije, Centra za socijalni rad, Sportsko-rekreativnog centra Podina, odluku o većem obimu prava za decu i socijalno ugroženih porodica, odluku o kategorizaciji opštinskih puteva i ulica na teritoriji opštine Soko Banja, odluku o lokalnim, administrativnim i komunalnim taksama, kao i odluku o pokretanju izmene programa komasacije dela katastarskih opština Beli Potok, Žučkovac, Poružnica, Resnik, Soko Banja, Trgovište i Trubarevac. Obolelih od COVID-a u Sokobanjskom domu zdravlja sve je manje, a obzirom da je sezona gripa i da se očekivao veći broj respiratornih infekcija, malo je pacijenata sa ovim simptomima. Vakcinalni punkt i dalje radi od 7 do 14 časova. Interesovanje građana za vakcine protiv virusa COVID-19 opada, dok je odziv građana za vakcinaciju protiv gripa ove sezone bio veliki. Saznajemo od pomoćnice direktora Sokobanjskog doma zdravlja, doktorke Vukice Đokić. Još uvijek imamo COVID ambulantu gdje lečimo sve respiratorne infekcije, naravno i COVID. U posljednjih 7 dana imali smo 42 testirana pacijenta, od toga su 3 pozitivna, znači situacija je dobra. Od tih 36 su bili ukupno pregleda za 7 dana, 25 prvih pregleda. Znači u toku dana mi imamo oko 5-6 pacijenata sa infekcijama gornjih respiratornih puteva i ti koji se jave, to je blaža klinička slika, gušobolja, curenje na nos, bol u sinusima, malaksalnost, blaga neka temperatura ili uopšte i nema, tako da je to lakša klinička slika i polako se gubi, ja se nadam, i COVID, a i nemamo ni gripa. Jer ovo je sezona gripa gdje smo očekivali malo veći broj pacijenata sa tim infekcijama gornjih respiratornih puteva, međutim, situacija je dobra. I da kažemo za vakcinaciju. Vakcina ima i za grip i protiv COVID-a, pa kome biste preporučili da se vakciniše? Pa nama još uvijek radi vakcinalni punkt, imamo i dalje vakcinu i protiv COVID-a i vakcinu protiv gripa. Protiv COVID-a je mala zainteresovanost, ali eto, postoji još uvijek COVID, provlači se, pa pacijenti koji su zainteresovani mogu da prime, imamo Sinopharm i Modernu i mogu da prime svaki dan od 7 do 14 sati. Što se tiče gripa, tu je odaziv bio jako veliki, što smo zadovoljni, trovalentne vakcine više nemamo, četvorovalentne imamo još 190, tako da eto, ima vakcina protiv gripa i svi zainteresovani mogu da prime, odnosno to su rizične grupe stanovništva, hronični bolesnici, zdravstveni radnici, građani sa slabim imunitetom i naravno svi koji žele i dalje da se zaštite od gripa mogu da prime vakcinu. Zahvaljujući zajedničkim naporima opštine Soko Banja, preduzeća Sekopak i javno-komunalnog preduzeća Napredak u Soko Banji je počeo proces reciklaže otpada. Kako je svaki početak težak i pun nedoumica i pitanja, direktorka javno-komunalnog preduzeća Napredak Ana Veljković svakog petka organizuje prijem građana koji imaju neke probleme i pitanja kako bi u neposrednoj komunikaciji pronašli adekvatna rešenja i odgovore, a u skladu sa zakonom. Karate klub Ozren Soko Top postigao je odlične rezultate na 21. međunarodnom karate turniru Trofej Voždovca koji organizuje karate klub Nipo, na čijem je čelu legendarna karatiskinja Tanja Petrović, osvojivši 4 medalje, kao i na prethodnom turniru Kupu Srbije za poletarce, pionire i nade.
Na oba turnira, kao i tokom cele sezone, Ozren Sokotop je pokazao da ima ozbiljne i kvalitetne takmičare. Dva turnira u protekla dva vikenda. Naime, pre dve nedelje smo imali Kup Srbije za poletarce, pionire i nade. Mi smo imali kvalifikovane takmičare i za Kup Srbije. Ostvareni su, mogu da kažem, stvarno izuzetni rezultati ne samo na ovom takmičenju, nego i u toku cijele prethodne godine. Naime, kata tim u nadama, mešoviti kata tim, Aleksa Milenković, Ivana Palović i Nina Dragutinović osvojili su bronzanu medalju na Kupu Srbije. Takođe, Aleksa Milenković i Ivana Palović su u pojedinačnoj konkurenciji osvojili medalje u katama, izborili su se za drugo mesto, tako da su na Kupu Srbije vice šampioni. Ja se nisam iskreno nadala da ćemo dve pojedinačne medalje uzeti, ali eto, nekako su nam i Ivana i Aleksa stasali u veoma ozbiljne takmičare i veoma kvalitetne, i nekako iz takmičenja u takmičenje su sve bolji i bolji i ne vraćaju se, naravno, bez nekog od odličija. A što se tiče proteklog vikenda, imali smo takmičenje Trofej Voždovca. Naime, to je turnir koji se organizuje već 11. put, 21. put po redu. Organizator je Karate klub Nipon iz Beograda. Legendarna Tanja Petrović je na čelu tog kluba, tako da je to njihov tradicionalni turnir. I moram da kažem da ima međunarodni karakter, što je jako bitno za naše takmičare, jer su se susreli u borbama za medalju i sa takmičarima koji su došli iz Slovenije, iz nekako to je bilo Jugoslavije u malom, da tako kažem. Znači, Slovenija, Hrvatska, Bosna, Crna Gora i Makedonija. Naravno, takmičari iz Srbije, ogroman broj klubova, više od 400 takmičara u svim kategorijama. Naši takmičari, mi smo vodili tri takmičara ovog puta, ove pomenute sa prethodnog takmičenja. Oni su se svi takmičili u pojedinačnoj konkurenciji i zajedno u mešovitom kata timu, tako da su njih troje i na ovom takmičenju uspeli da se izbore za bronzanu medalju ovog puta, što je odlično s obzirom da je međunarodni turnir u pitanju. I u pojedinačnoj konkurenciji Aleksa Milenković se samo potvrdio svoju visoku klasu. Naravno, osvojio je u kategoriji nada zlatnu medalju i ja im ovom prilikom čestitam. Nažalost, Ivana i Nina nisu uspjeli da se domognu neke od medalja u pojedinačnoj konkurenciji, ali su stigli do polufinala, što je jako odličan rezultat. Ali eto, kažem, kao tim, ja mislim da im je ovo skoro posljednje takmičenje da se u kat timu takmiče zajedno, jer Aleksa već od januara prelazi u stariju kategoriju kadeta, tako da taj tim više ne može funkcionisati u tom sastavu, nažalost, dok njih dve ne pređu u stariju kategoriju. Tako da, eto, nekako su njih troje zaokružili ovu zajedničku, da tako kažem, takmičarsku godinu i što se ekipi tiče i pojedinačnih takmičenja. Danas je najkraći dan u godini. Večeras su 22 časa i 36 minuta, kalendarski počinje zima. Trajeće 88 dana, 23 sata i 36 minuta do 20. marta 2023. godine. U trenutku dolaska zime za stanovnike južne polulopte počinje leto. Danas je sunce izašlo u 7 sati i 12 minuta, a zalazi u 15 sati i 59 minuta, što znači da je obdanica samo 8 časova i 47,5 minuta. Po meteorološkom kriterijumu zima je počela 1. decembra i trajeće do 28. februara 2023. Po klimatološkom kriterijumu zima je od 24. novembra do 9. marta 2023. Pa leto u proseku traje 109 dana, zima 106 dana, proleće 77 i jesen 73 dana. Ova podela je najrelevantnija za ocenu godišnjih sezona, jer je određena na osnovu kretanja temperature tokom godine. Zaključeno je da je zima osnovno godišnje doba kao i leto, a proleće i jesen su prelazna godišnja doba. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti iz Sokobanje. Sa novim informacijama vidimo se sutra u isto vreme. Želimo vam prijatan dan.